karate za mene predstavlja život, shvatam ga veoma ozbiljno. Pa svetsko prvenstvo u Čileu je bilo veoma teško, spremali smo se 3 mjeseca, trenirali smo po 3 puta dnevno. Na takmičenju sam imao 6 izuzetno teških mečeva, svaki meč je nosio svoju težinu, ali najteži meč na takmičenju koji mi je bio, to je bio meč za ulazak u finale gdje sam gubio 2-0 do zadnjih 12 sekundi, onda sam preokrenuo rezultat u svoju korist. Nakon ove titule me očekuje Evropsko prvenstvo za karate juniore i mlađe seniore u Budimpešti. Isto tako me očekuje seniorska sezona gdje se moram pokazati što bolje kako bih se plasirao na Evropsko seniorsko prvenstvo i osvojio medalju. Uvijek si imao previše volje i motivacije za treningom, jer bez toga nema dobrog uspjeha. Da počnu oni da treniraju karate, jer će prije svega da izrastu u dobre ljude i isto tako će se bave zdravim sportom i zdravim životom. Pa naravno, ja mislim da u Crnoj Gori, tj. U Podgorici, naš klub, Karate klub Omladina, čini da karate bude toliko popularan i pozitivan. Najbolji protivnik u sadašnjoj karijeri mi je bio Francuz na Evropskom prvenstvu u finalnom meču, Kilian Cizo, od kojeg sam izgubio rezultatom 1-1 jer je on prvi uzeo poen. To mi je tada bilo prvo juniorsko takmičenje evropsko, sastali smo se u finale i to mi je bio, mogu izdvojiti, najteži meč u karijeri.